gledaoci, dobroveče. Pratite vijesti u 6. Na samom početku, evo naslova koji su obilježili ovaj 21. februar. Rekonstrukcija puta u Igalu u nadležnosti Uprave za saobraćaj otežava saobraćaj. Počela četvorodnevna fešta u Bijeloj. U hotelu Lazure otvoren sajam vina. Vaterpolisti Jadrana na svom bazenu dočekuju splitski Jadran u okviru 9. kola Lige šampiona. Vrijeme s jutra pretežno sunčano uz povremeni vjetar. Rekonstrukcija 2 km i 200 metara duge dionice magistrale u Igalu i dalje izaziva negodovanje mještana i vozača i ometa redovan saobraćaj. Posao je u nadležnosti Uprave za saobraćaj. Iz lokalne uprave kažu da su nemoćni da utiču na dinamiku izvođenja radova. Odgovore smo potražili od investitora, međutim, do početka naše informativne emisije nismo ih dobili. Zbog radova koji se trenutno izvode od Šišteta do Mojdeškog puta, saobraćaj se odvija jednom trakom i stvaraju se ogromne gužve. Vozači čekaju i do 20 minuta, a i ogromna je prašina, pa pojedini izbjegavaju ovaj dio grada. Mi zamjerite, jer evo, svaki dan čekam po pola sata da se uključim, da odvedeš nekoga, da kupiš nešto, da se vratiš kući. Katastrofa, ja ne znam, znači od prašine treba da umrete od ovih bakcila i još posebno od ove prašine. Minuta i ovo baš ne bi trebalo ovako da bude. Po pola sata, ali ovo je stvarno nemoguće. Ovo neka nešto naprave, neka nešto urade, ovo, niti mogu robu da vozim, niti mogu ništa. U našem gradu u toku je praznik Mimoze i povećan je broj gostiju, pa vozači smatraju da bi rekonstrukcija makar u ovom periodu trebalo da bude drugačije organizovana. Pa za praznik Mimoze baš i nije potrebno ovoliko radova. Bolje bi bilo da su stopirali pa da su radili iz nekoliko etapa. Opština Herceg Novi tražila je od investitora da se tokom otvaranja praznika Mimoze radovi zaustave i rupe zatrpaju. Međutim, sve su oni to ostavili, tako da je ponovo negdje na opštini bilo da pokuša zajedno sa policijom da organizuje taj saobraćaj kada je u pitanju, dakle, bilo samo otvaranje praznika Mimoze, gdje su nam također napravili velike probleme. Tako da zaista, evo, mi pokušavamo na neki način da izvršimo jedan dodatni pritisak na njih. Par puta sam bio u kontaktu također i sa direktorom Direkcije za saobraćaj, koji pokušava isto na neki način da riješi to pitanje zajedno sa tim njihovim izvođačima, odnosno podizvođačima. Glavni problem je u tome što su oni, da kažem, dosta nespremni. Tokom otvaranja praznika Mimoze, opština je regulisala saobraćaj u saradnji sa Centrom bezbjednosti i komunalnom policijom. To je bilo, dakle, da se uvede jednosmjeran saobraćaj kada je u pitanju ova dionica puta, odnosno za sva vozila koja idu iz pravca Herceg Novog ka Igalu, a da se, dakle, sav ostali saobraćaj za mala vozila usmjerava kroz Igalo, s tim što bi se onda šleperi, autobusi i veći kamioni propuštali na izmjenično na svakih sat ili dva vremena. To je bio neki dogovor, da kažem, kao jedna vrsta alternative. Međutim, on je malo zahtjevniji u smislu, dakle, bolje organizacije samog ljudstva na terenu, tako da su oni, da kažem, ponovo tu podbacili. I onda smo mi, kada je bio ovaj otvaranje praznika Mimoza, onda smo mi napravili tu, da kažem, jednu organizaciju u tom smislu. Tako da postoji u svakom slučaju taj alternativni put preko naselja Gomila, gdje se sada, dakle, iz ovog pravca Herceg Novog također pravi zaobilaznica za one ljude koji idu tamo prema kraju Igala i prema Sutorini. Pored svega toga, ima i onih koji smatraju da je to redovna procedura. Važno je da se napravi, vjerujte, malo strpljenja i biće okej za iduću sezonu, znači neće biti problem. Ako sad to završimo. Nekad imamo više sreće, nekad manje. Nekad prođemo odmah, nekad se čeka, ali dobro, nije toliko strašno. Rekonstrukciju dijela magistralnog puta od skretanja za servisnu zonu u Igalu do Mojdeškog puta finansira Uprava za saobraćaj sa 1.800.000 eura. Kako je ranije najavljeno, predviđeno je da radovi budu završeni do kraja aprila. Radiotelevizija Herceg Novi je poslala pitanja Upravi za saobraćaj o dinamici radova i očekuje odgovore.
Prvi program NVO Velika Bokeška fešta danas je počeo pješačkom turom od Bijele do Bijelskih Kruševica, kao i posjetom Starom Mlinu koji se nalazi kod crkve Svetog Arhangela Mihajla. U okviru programa priređeno je i edukativno predavanje iz oblasti maslinarstva. Da ovi veliki kameni žrnje mogu da pričaju, nesumljivo bi ispričali jako zanimljive priče. Priče koje datiraju još iz 1903. od kada ovaj mlin za masline postoji u porti crkve Svetog Arhangela Mihajla na Bijelskim Kruševicama. Ipak, priču o mlinu za masline koji je utihnuo 2003. godine, pričao nam je mještanin Blagoje Pavlović. Inače, sama zgrada datira iz mletačkog katastra iz 1704. godine, s tim što je 1823. godine za vrijeme sveštenika Hristofora Đučića adaptirana, ima sadašnji izgled. Znači, ništa se nije mijenjalo od tih godina do dana današnjeg godine. Svečanost u slavu masline, ali i očuvanja bogate tradicije sela na obodu Hercegnovske rivijere okupila je danas u Bijelskim Kruševicama mještane i goste, među kojima su bili i mališani iz osnovnih škola Orijenski bataljon i Dašo Pavičić. Program je održan u organizaciji nevladine organizacije Velika Bokeška fešta u saradnji sa Maslinarskim društvom Boka, nevladinom organizacijom Korac i Step i kulturnom mrežom Bijele. Ovdje smo imali, pokazali smo kako to ide meljava u mlinu iz 1903. godine. Mi smo ga vratili, stavili u funkciju i nadam se da će od ove pa u narednom periodu on uvijek biti u funkciji i bit će ujedno i muzejskog karaktera. Svaki kamen ovog pitomog sela, iz kojeg se vidi cijela Boka kao na dlanu, nosi u sebi zapis bogate tradicije i ima svoje priče koje uvijek i nanovo vrijedi ispričati i čuti. Brojne su i legende vezane za Bijelske Kruševice. Od lokaliteta sa stopama cara Dušana, ali istorijske činjenice o jednom papi iz Boke Kotorske, papi Peretiju, porijeklom upravo iz Bijelskih Kruševica. Đurići, kroz koji se prolazi na putu do Kruševica, poznati su po majdanu crvenog ukrasnog kamena. Gromada đuričkog kamena navodno se nalazi i u Njujorku, pred zgradom Ujedinjenih nacija. Kad u sve dodamo i crku Svete Tekle, zanimljive kamene, mostiće i široke vizure ka Bijelo i Tivatskom zalivu, jasno je da Bijelske Kruševice imaju značajan potencijal da izrastu u jednu od atraktivnijih destinacija aktivnog turizma. Predivan dan, zanimljive priče, druženje i vesela atmosfera ostavili su sjajne utiske na goste. Hvala za ovu proslavu. Osjećam se ovdje kao kod kuće, jer dolazim već drugi put. Upoznala sam divne ljude i zaista mi je veliko zadovoljstvo što provodim ovdje odmor. Ali mi je jako drago što vidim da su se škole organizovale, da su dovele djecu, jer mislim da se u mnogim ovako malim manifestacijama koje su jako značajne za naše mjesto i za našu cijelu Boku, to izostavlja. I puno sam obradovana da vidim ovoliko djece da prisustvuje ovako značajnim i kulturnim i edukativnim sadržajima iz naše najbliže okoline. Fešta se nastavlja sutra u prostorijama i na platou ispred Doma kulture Bijela, gdje će se održati sajam masline, vina i zdrave hrane sa degustacijom i edukativnim programima. U hotelu Lazure u Meljinama danas je otvoren sajam vina koji je okupio 25 izlagača iz Italije, Francuske, Hrvatske, Makedonije, Slovenije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. I ove godine na sajmu vina predstavio se Željko Uljarević, koji se bavi distribucijom i veleprodajom vina i rakije 12 godina. Gledamo, zastupimo čitav region, tako reći balkanski sektor cijeli, ali radimo Italiju, radimo Francusku, radimo i Španiju i Portugal, biramo otprilike nešto što mislimo da je tržište koje se izuzetno brzo razvija u pravcu dobrih pića, pokrijemo maksimalno koliko možemo. Najstariji vinar u ex-Jugoslaviji, Ivan Enjingi, cijeli život je u vinarstvu i, kako kaže, privatnici su ranije bili potisnuti zbog dominacije velikih državnih vinarija. No, međutim, u zadnja vremena sve su se digli privatnici i mislim da kultura, vina, stola, kvalitete ode sve gore. Uz dobro vino svakako ide sira. Na sajmu se predstavila kompanija Monte Bianco iz Danilovgrada, koja 7 godina posluje na tržištu Crne Gore. Pa naša kompanija je iz Danilovgrada
Mi smo već 7 godina na tržištu Crne Gore i ovdje izlažemo asortiman kompletan naš, koji se dijeli u mocarele i svježe sireve i u polutvrde sireve koji su, ima ih raznih tipova, znači obični, dimljeni, s paprikom, biberom i tako. I također smo izložili i kozji program sireva, tako da je tu otprilike sve što radimo. Gdje plasirate vaše proizvode? Pa trenutno ih plasiramo samo u Crnoj Gori. Imamo neki izvoz u najavi za Srbiju, ali zbog proširenja kapaciteta koji slijedi u sljedećim mjesecima, to će biti krajem godine. Iz kompanije Lazure zadovoljni su odzivom someljera, a ove godine su prvi put izlagali vina proizvođači iz Francuske i Italije. Također ove godine imamo što nam je baš drago, imamo nekoliko vinare iz Francuske i iz Italije, tako da smo proširili onako ponudu i iz Francuske ima baš zanimljive vinarije koje su dosta poznate. Tako da evo, baš smo zahvalni kampanji Divinas koja ih dovela tu i pomogla sa organizacijom sveg ovog salona. Organizaciju manifestacije potpisuje firma Kompanija Divinas Montenegro, a nakon sajma vina biće održana vinska večera. Sajam vina biće otvoren do sutra veče. Nevladina organizacija Zrak sunca iz Herceg Novog realizovat će projekte kroz koje pomažu roditelje djece sa teškoćama u razvoju. Projekti kao što je modni kutak i radionica suvenira realizuje se zahvaljujući donacijama, ali i sredstvima iz opštinskog budžeta na koje računaju i ove godine. Mi stalno radimo, već što je postala praksa, to je radionica Hercegnovski modni kutak koji nam već 2 godine podržava Komisija za raspodjelu budžetskih sredstava opštine Herceg Novi. Smatramo da ćemo i ove godine biti podržani i nastavljamo sa Hercegnovskim modnim kutkom jer postoji interesovanje. Postoji interesovanje naravno za izradu maturskih haljina koje poklanjamo djevojkama iz dječjeg doma kao i djevojkama iz socijalno ugroženih porodica. Iz ovog udruženja računaju i na pomoć opštine Herceg Novi kako bi se riješili bar djelimično problemi sa kojima se roditelji iz ovog udruženja godinama susreću. Smatramo da bi jedan razgovor sa predsjednikom dobro došao svima, a ako ne do konačnog rješenja, a ono bar utješno i da vidimo kuda, kojim pravcem da idemo dalje, kako da rješavamo sve te probleme, jer i obični ljudi koji nemaju zdravstvenih problema u porodici imaju problema, a pogotovo mi koji imamo i zdravstveni problem, a još nam se tu ima i problema zapošljavanja, ima i problema rješenja stambenog pitanja, tako da smatramo da ćemo tim jednim sastankom sa predsjednikom riješiti dosta toga. Opština Herceg Novi u narednom periodu raspisat će konkurs za raspodjelu budžetskih sredstava. Za prošlu godinu izdvojeno je 75.000 eura za nevladin sektor. Sekretarijat za društvene djelatnosti i sport donio je odluku o raspodjeli sredstava sportskim organizacijama za 2020. godinu. Ovogodišnjim budžetom planiran iznos od 450.000 eura, raspoređen je na 45 sportskih organizacija, saopšteno je iz Sekretarijata za društvene djelatnosti i sport. Opština Herceg Novi i preduzeće komunalno stambeno potpisali su sa kompanijom Amplitudo i partnerom na projektu Crnogorskim telekomom ugovor o saradnji čime su se pridružili najvećoj regionalnoj online platformi za doniranje drveća i ozelenjavanje životne sredine. Otac Igor Balaban, paroh Cetinski i đakon Dušan Bigović u prisustvu brojnih vjernika u crkvi Svetog Spasa na Toploj služili su moleban za očuvanje svetinja. Nakon službe besjedio je đakon Uroš Stojanović iz crkve Pokrova Presvete Bogorodice u Beogradu. I svim našim sunarodnicima je puno srce i svuda se okupljaju da pruže podršku svome narodu. A onaj koji vrag i ovi političari koji žele da unesu razdor i podele u tom jednom narodu, neka im Bogom prosto, a naš narod će istrajati ako se budemo samo u Boga uzdali.
Protestna litija kretala se glavnom Hercegnovskom ulicom do crkve Arhangela Mihajla na Belavisti. Otac Igor Balaban besjedio je ispred hrama. Sve je prolazno, svaki čovjek je prolazan, pa je onda prolazna i država, jer državu čine ljudi. Pa je onda, ne samo crnogorska, nego svaka. Ali ima nešto što je neprolazno, to je ovaj hram, to je ova vjera u našim grudima i u našim srcima. Zato je ne damo, kažu oni, vi to zato zbog para tamo ne date svetinje. Ne, nego zato što ne mogu da ti dam da mi uzmeš srce iz grudi. Zato ti ne dam to. Litijama prisustvuju ne samo Hercegnovljani, već i građani iz susjednih opština. Ali podrška stiže iz Republike Srpske. Ja prvi put sam na litiji, a u Hercegnovom sam već godinama. Ovo je moja zemlja, moj grad, moj narod koji volim, zbog toga sam došao. Dolazimo na svaku, kad nema u Kotor ili kad nema u Tivtu, onda dođemo ovdje u Hercegnovom. U nedelju imamo našu centralnu litiju, mi smo domaćini u Orahovac i krećemo iz Orahovca prema Risnu, dok će druge litije da idu iz Morinja i iz Krivošija prema Risnu. A za odbranu srpstva, za odbranu pravoslavlja, za odbranu crkve naše, za odbranu pravoslavnog jedinstva. Otac Igor Balaban objasnio je da ni jedna nacija, država, ideologija na svijetu nije vrijedna svetinja. Osvrnuo se na izjavu oficira vojske Crne Gore koji je rekao da vojnici ne trebaju da idu na litije i da je to zabranjeno jer se na litijama govori protiv države. Protiv koje države se govori, braćo i sestre? Pa mi sve što radimo, radimo za ovu državu. Zato smo izašli. Zato smo izašli jer volimo ovu državu. Pa nismo valjda stvarno, kako nam reče jedan, nismo valjda stvarno ludaci, pa da ne volimo zemlju u kojoj sami živimo, u kojoj žive naša djeca. Pa kakva vrsta bolesnika bi mogli da budemo, da želimo zlo nekako u ovoj državi i da želimo zlo u ovoj zemlji po kojoj hodimo mi i naša djeca. Naravno da ne želimo nikakvo zlo. Pjesnikinja Branka Denda u svom obraćanju istakla je da je bila skeptična po pitanju reakcije naroda na donijeti zakon. Priznajem i ispovijedam večeras pred vama da sam sumnjala zbog sveopšte apatije koja je prisutna u narodu, da na njihove akcije i nepočinstva neće biti reakcije. Ispovijedam da sam pogriješila. Demantujete me vi večeras. I narod u Crnoj Gori i širom pravoslavlja Vaseljene od 27. decembra do danas. Tako će zaista, vjerujem, biti u buduće dok nas ne oslobode ovog bezakonog akta. U umjetničkom dijelu programa nastupio je Luka Cicmir, djeca sa vjeronauke, Teodora i Tijana, kao i gosti iz Beograda, Jovan i Marija Pleša i solistkinja Svetlana Bubanja. Danas se u svijetu obilježava Međunarodni dan maternjeg jezika, koji je uspostavljen 2000. godine, kako bi se ukazalo na lingvističku i kulturološku različitost i multilingvizam. 21. februar je proglašen u znak sjećanja na žrtve protesta u indijskom gradu Daki održanom na taj dan. Studenti su protestovali zbog odluke vlade Pakistana da Urdu postane jedini zvanični jezik u državi. U UNESCO-voj deklaraciji o kulturnoj različitosti iz 1999. godine stoji da se svakoj osobi mora omogućiti izražavanje i stvaranje djela na jeziku koji izabere, a posebno na maternjem jeziku. U okviru tradicionalne manifestacije zimske karnevalske fešte u Kotoru, predstojećeg vikenda planiran je bogat program, a prvi put biće održan i karneval u Risnu. U završnici zimskih karnevalskih fešti u Kotoru prvi risanski karneval zakazan je za subotu od 14 sati. Po ugledu na prčanski karneval, i Risan želi da oživi tradiciju bokeljskih karnevala. Poštovat će se ta tradicija gdje je karneval rišnjanski ovog puta okrivljen za sve ono što nije bilo dobro u gradu. Slijedi njegovo suđenje, nakon procesije i spaljivanje. I svi su problemi u Risnu na taj način riješeni. Su i mažoretske i kapo karnevala i maske. Znači jedna dugačka šarena povorka koja je jako prijatna za oko i nakon čitavog tog dešavanja bit će znači koncert Vis Tetre na Rivi.
U okviru Kotorske manifestacije u Velikoj sali Kulturnog centra Nikola Đurković danas od 18 časova nastupit će plesni studio Alisa. U Domu kulture u Škaljarima od 19 časova zakazana je Škaljarska večera Tripe. U subotu će Dom kulture u Prčnju biti domaćin Pašticade. Veliki maskembal bit će održan istog dana u poslovnom centru Vukšić u Kotoru od 21 čas, a za dobru atmosferu zadužen je kotorski sastav Toć. Tradicionalne zimske karnevalske fešte završavaju u nedjelju spaljivanjem karnevala i koncertom hrvatske pop zvijezde Jelene Rozge. Zbog karnevalske povorke saobraćaj u Kotoru bit će zatvoren. Petar Grašo, velika hrvatska pop zvijezda, održat će koncert u 21 sat na platou ispred hotela Igalo, a zbog ovog događaja zabranjen je saobraćaj od raskrsnice ulice Sava Ilića sa ulicom Pete Crnogorske brigade do raskrsnice sa Osječkom ulicom od 19.30 do 23.30. U okviru 51. praznika Mimoze na programu su tri sportske manifestacije. U devetom kolu Lige šampiona očekuje nas derbi između Jadrana iz Herceg Novog i Jadrana iz Splita. Opširnije o sportu kolega Dejan Bjelić. Večeras i sutra nastavlja se takmičenje u vaterpolo Ligi šampiona. Vaterpolisti Jadran Carine sutra u okviru devetog kola dočekuju ekipu Jadrana iz Splita. Izuzetno važna utakmica za našu ekipu, za naš klub, za ovogodišnji projekat Lige šampiona ovdje u Herceg Novom. Dočekujemo imenjaka iz Splita. Još jednom ponavljam, u jako važnoj utakmici koja nas u slučaju pozitivnog rezultata održava u igri za završni turnir, odnosno za Final Eight. S jedne strane statistika u ovoj sezoni je na našoj strani, s druge strane nije, s obzirom da smo u ovoj sezoni u dosadašnje tri meča pobijedili ekipu Jadrana iz Splita, i to dva puta u Splitu, jednom ovdje u Herceg Novome, ali eto, to možda bude i mač sa dvije oštrice, u smislu da kao i uvijek u sportu u svejednom trenutku moraju neke stvari promijeniti. Eto, mi se nadamo da to neće biti ovoga puta, odnosno da to neće biti sutra. Novljani su uz dosta poteškoća savladali imenjaka iz Splita u susretu regionalne ligi. U subotu se nas očekuje izuzetno bitna utakmica protiv Jadrana Splitskog u Ligi šampiona. Utakmica je bitna iz više razloga. Da nam omogući taj nastavak borbe za ulazak među osam. S druge strane, opet imamo problema sa povredama. Đuro Radović neće igrati, neki igrači su još uvijek, da tako kažem, roviti, tako da zaista svaka pomoć publike će nam izuzetno značiti. Voljeli bi da dođete, da nas podržite, da upišemo nova tri boda u Ligi šampiona. Meč između Jadrana iz Herceg Novog i Jadrana iz Splita na programu je sutra od 19 sati na bazenu Instituta Igalo. Ovog vikenda predviđene su tri sportske manifestacije u okviru praznika Mimoze. Od danas do nedelje u Polino sportskom centru u Sutorini igra se Mimozin fudbalski turnir u malom fudbalu. Polino Mimoza kup za uzrast dječaka rođenih 2010. i 2012. godine. Polino i ove godine je pripremio Mimoza Polino kup. Ove godine smo radili dvije sedmice, ova sedmica je završna, dva dana ćemo još imati fudbala. Ukupno u ovoj drugoj sedmici imamo 20 ekipa za 2010. i 12. godište. Učestnici su iz regiona, iz Crne Gore. Prezadovoljni smo kako sve to ide i ulazimo u samu završnicu. Imamo proglašenja i to proglašenje će biti nedjelju 18 časova, gdje ćemo dodijeliti nagrade najboljima i time ćemo, tom ceremonijom ćemo i završiti Mimoza Polino kup. Zvaničnom autotrkom na Vrbanju držat će se drugi memorijal Rajku Pralinoviću u organizaciji Automoto društva Podi. Na trzi se očekuje oko 50 takmičara. Za nedjelju je zakazan kup Mimoze u streličarstvu u organizaciji streličarskog kluba Savina. Ovo je 11. turnir koji organizujemo. Nadamo se da će biti dobar odziv, kao i obično, takmičara kako domaćih, tako i iz okruženja. Očekujemo takmičare iz Bosne, Hrvatske, Srbije i zemalja okruženja. Imali smo nekada i takmičare iz Italije, iz Mađarske. Malo je to prestalo da bude tako interesantno da bi i oni došli, ali
U buduće nadamo se da ćemo našim aktivnostima i njih animirati za dolazak na naš turnir. Vrijeme s jutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, na sjeveru ujutru magla ili niska oblačnost, ponigdje je moguće i slabo provijavanje snijega. Tokom dana duži sunčani intervali. Vjetar povremeno umjeren do jak, ponigdje na udare i veoma jak sjeverni i sjeveroistočni. Tokom dana će oslabiti. Jutarnja temperatura vazduha od minus 7 do 6, najviša dnevna 17 stepeni. Čujmo još jednom vijesti dana. Rekonstrukcija puta u Igalu u nadležnosti Uprave za saobraćaj otežava saobraćaj. Počela četvorodnevna fešta u Bijeloj. U hotelu Lazure otvoren sajam vina. Vaterpolisti Jadrana na svom bazenu dočekuju splitski Jadran u okviru 9. kola Lige šampiona. Vrijeme s jutra pretežno sunčano uz povremeni vjetar. Uvaženi gledaoci, pratili ste vijesti u 6. Naša naredna informativna emisija je u 22 časa. Hvala na pažnji i hvala na vašem povjerenju. Prijetno.